Multimedijalni online kurs. ECDL2, korišćenje računara. Windows XP je i dalje popularna verzija operativnog sistema za PC računare. Ovaj kurs će vas upoznati sa svim njegovim novitetima. Lekcije obrađuju promjene na korisničkom okruženju, nove funkcije u okviru Start menija, upotrebu noviteta kao što su Restore Point, Remote Desktop i tako dalje. Kao bonus vam nudimo kurs namenjen svima koji žele da savladaju rad u Windowsu XP i to na njegovoj srpskoj verziji. Na disku se također nalazi sve što vam je potrebno da dopunite svoju englesku verziju Windowsa i pretvorite je u srpsku. Ovaj kurs možete besplatno isprobati, neograničeno koristiti i automatski sertifikovati. ECDL2, korišćenje računara po promotivnoj ceni od 2280 dinara ili 19 evra, možete naručiti preko našeg sajta www.naučisam.com.